Dobro veče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Danas je u Sarajevu u 14 časova trebalo da održimo sastanak lidera stranaka partnera u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine. Ali jutro smo saznali da na tom sastanku neće biti svi lideri partija koje čine to partnerstvo, kaže predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Mi iz Republike Srpske bili smo spremni da krenemo za Sarajevo, a onda vidimo da nije tačna priča sarajevskih političkih struktura da su evropska pitanja najvažnija tema ovog vremena. Evropska unija nije iskreni cilj, kako to pokušavaju da predstave oni koji su najviši zagovornici ovih političkih teza, a ne pojavljuju se na sastanku, navodi Dodik na društvenim mrežama. Dodaje da na bazi stalnih podmetanja i laži pokušavaju da naprave svoj kvalitetan pristup evropskom putu, a danas imaju druge prioritete. Od njih nikada ozbiljnih sagovornika, napomenuo je Dodik. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je vlada izdvojila za privredu 420 miliona maraka i sve što je do sada rađeno išlo je u pravcu da se radnicima što je moguće više povećaju plate, te da vlada ne dozvoljava da plata radnika bude 750 maraka, što je prijedlog poslodavaca. Upitan da prokomentariše izjavu predsjednika Unije poslodavaca Saše Trivića da vlada svađa radnike i poslodavce, Višković je zasebno istakao da je očigledno da jedan broj poslodavaca koristi mehanizam najniže plate tako što svim zaposlenima uplaćuje obaveze za poreze i doprinose prema najnižoj plati i zato se Trivić zalaže da ostane plata na tom nivou kako bi mogli praviti zloupotrebe. Isto tako, ne manje važno, Unija udruženja poslodavaca, čiji je predsjednik Trivić, prema zakonu treba da ispregovara najnižu platu sa Savezom sindikata Republike Srpske, dodao je premijer. Niko ne može, pa ni vlada Republike Srpske, posuđati poštene i časne poslodavce sa njihovim radnicima. Očigledno da oni imaju problema sa svojim zaposlenim, ali to nije problem vlade, već tih poslodavaca, istakao je Višković. Premijer Republike Srpske je poručio da je krajnje vrijeme da svako radi svoj dio posla, a ne da dijeli lekcije za vlastiti nerad. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović ranije izjavila da smatra da je realan prijedlog predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika da najniža plata sljedeće godine bude 1050 maraka. Isplaćujemo redovno sve obaveze, budžet je stabilan i takav će ostati i u sljedećoj godini, rekla je za RTRS Zora Vidović, ministar financija Republike Srpske. Dosta se govorilo o bankrotu, ali i od toga ništa. Pronašli smo nova finansijska tržišta i uspješno ulazimo u narednu godinu, poručila je Vidovićeva. Predlog budžeta Republike Srpske za 2024. godinu sutra bi trebalo da se nađe pred narodnim poslanicima. Njegov okvir iznosi 5 milijardi 735 miliona maraka, što je za 212 miliona, odnosno 4% više od okvira rebalansa budžeta Srpske za ovu godinu. Na rashodovnoj strani imamo dosta stavki. Budžetski rashodi su 4,7 milijardi. Značajna izdavanja su za penzije koje se povećavaju za 9%, ukupna izdavanja veća za 11%, povećana su izdavanja za boračke kategorije i iznose 467 miliona maraka, za oko 130 miliona maraka više nego u ovoj godini, istakla je Vidovićeva. Ona je poručila da su uštede planirane na javnim investicijama. Vlada Republike Srpske usvojila je strategiju socijalne zaštite Republike Srpske za period 2023. 2029. godina, koja predstavlja ključni strateško-planski dokument kojim se usmjerava razvoj sistema socijalne zaštite u njegova tri najvažnija aspekta – socijalnoj, dječjoj i porodično-pravnoj zaštiti. Opredjeljenje Vlade Republike Srpske bilo je da se pristupi izradi strateškog dokumenta koji će predstavljati osnovu za proaktivno i odgovorno upravljanje cjelokupnim sistemom socijalne zaštite u narednom sedmogodišnjem periodu, navedeno je u saopštenju Biroa Vlade. Narodna partija Srpske predstavila je novi slogan Radimo i rastemo, koji simbolizuje jedinstvo programskih ciljeva partije usmjereni ka razvoju Republike Srpske, jačanju nacionalne politike, običaja, tradicija i vrijednosti koje čine identitet njenih građana, saopštene iz MPS-a. Predsjednik Narodne partije Srpske Darko Banjac rekao je da je novi slogan partije Radimo i rastemo,
članovima stranke predstavljen nakon druge izborne skupštine MPS-a koja je održana u Kozarskoj Dubici. Na izbornoj skupštini usvojen je novi statut stranke koji definiše donošenje programa kojim će u naredne 4 godine biti definisan put našeg razvoja. Mišljenje naših ljudi, članova, građana Republike Srpske i dalje je centar našeg interesovanja i bit ćemo i dalje stranka koja će čvrsto stajati iza stavova svog naroda, rekao je Banjac. On je dodao da će NPS nastaviti da se razvija jer ima veliku iskrenu podršku ljudi u cijeloj Republici Srpskoj, radi kao tim i jasno izražava mišljenja građana. Banjac je naveo da su glavni programski cilj stranke tradicija, običaja, nacionalna politika Republike Srpske, osnove njene državnosti i imovina, te sve ono što čini identitet srpskog naroda. Na drugoj izbornoj skupštini NPS-a, koja je održana u Kozarskoj Dubici 9. decembra, Darko Banjac je jednoglasno reizabran za predsjednika stranke, a za njega je glasalo 1182 delegata iz opština i gradova Srpske. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske realizuje u periodu od 11. decembra ove godine do 15. januara 2024. godine preventivnu kampanju Petarde nisu igračke, sa ciljem podizanja svijesti građana o opasnostima koje sa sobom nosi nezakonita i nestručna upotreba pirotehnike, ali i upoznavanje sa odredbama zakona. Imajući u vidu da su za novogodišnje božićne praznike moguće intenzivnije upotrebe pirotehničkih sredstava, naročito od strane djece i maloljetnika, kao i upotreba istih na javnim mjestima gdje se okuplja veći broj građana, policijski službenici MUP-a Republike Srpske preduzeće niz preventivnih mjera i radnji kako bi građani Republike Srpske nastupajuće praznike obilježili u bezbjednom okruženju na miran i dostojanstven način, saopšteno iz MUP-a. U saradnji sa nadležnim gradskim i opštinskim inspekcijskim službama provodit će se pojačane aktivnosti u cilju sprječavanja neovlaštene prodaje pirotehničkih sredstava, a vlasnicima ili odgovornim licima u pravnim licima koja imaju zakonsko ovlaštenje za prodaju pirotehničkih sredstava, skrenući se dodatna pažnja na obavezu poštivanja zakonskih odredbi u pogledu kupovine prodaje pirotehnike. S obzirom da je upotreba pirotehnike naročito svojstvena djeci i maloljetnicima, u dogovoru sa rukovodstvom i nastavnim osobljem u vaspitno-obrazovnim ustanovama, policijski službenici realizovat će predavanja za učenike o posljedicama upotrebe pirotehničkih sredstava kako bi se spriječilo nastupanje neželjenih posljedica po lica. Pirotehnička sredstva nisu igračke, a jedan mali trenutak nepažnje zauvijek nam može promijeniti život, zato budimo oprezni, ističe se u saopštenju. Javno preduzeće Centra za informisanje i kulturu Kozarska Dubica sutra organizuje javnu tribinu Nulta tolerancija nasilju, koja ima za cilj suzbijanje rodno zasnovanog i svakog drugog oblika nasilja. Gosti i predavači bit će portparol policijske uprave Prijedor Zvezdana Alendarević, sudija Osnovnog suda Kozarskoj Dubici Đurađ Kozomara, socijalni radnik Centra za socijalni rad Kozarska Dubica Milan Burazor, magistar psihologije Doma zdravlja Kozma i Damjan Kozarska Dubica Gordana Marin, prosvjetni radnik zaposlena u osnovnoj školi Majka Knežopoljka u Kozarskoj Dubici Maja Berberović i direktor Centra za informisanje i kulturu Kozarska Dubica Dijana Kondić, koja je ujedno i domaćin i organizator. Centar za informisanje i kulturu je i ove godine dio kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. Ovom globalno prepoznatljivom kampanjom nastojimo da damo doprinos u sistematskom rješavanju pitanja nasilja u porodici, ali i svakog drugog oblika nasilja. Potrebno je produbiti napore, djelovati dugoročno i na sistematski način kako bi se efikasno primijenile preporuke struke koje su ujedno i prevencija za femicid. Izjavila je Kondićeva i pozvala sve koji su u prilici da prisustvuju javnoj tribini koja će biti održana sutra sa početkom u 12 časova u multimedijalnoj sali Cepter hotela. Vozači u Bosni i Hercegovini mogli bi u buduće sve procedure u vezi sa produženjem registracije vozila završavati u stanicama tehničkog pregleda, što bi značajno pojednostavilo i ubrzalo taj proces koji sada nerijetko traje po nekoliko dana zbog ogromnih gužvi u kancelarijama CIPS-a. Naime, Ministarstvo komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine pripremilo je prednacrt izmjene i dopune zakona o bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini, koji između ostalog predviđa da se produženje važenja registracije motornih i priključnih vozila obavlja na stanicama za tehnički pregled vozila. U resornom ministarstvu pojašnjavaju da se navedena promjena odnosi na ona vozila kod kojih nema drugih promjena
izuzev produženja važnosti registracije, dok bi za vozila kod kojih su nastupile promjene postupak registracije radili organi nadležni za unutrašnje poslove. U Kotorskoj Dubici se nastavlja podjela brašna koje je za socijalno ugroženo stanovništvo obezbijedila Vlada Republike Srpske. Podjela brašna vršit će se u srijedu 13. decembra u vremenu od 9 do 12 časova u centralnom skladištu Crvenog krsta na Hadžibajru, saopšteno iz opštinske organizacije Crvenog krsta. Po porodici je obezbijeđeno 25 kg brašna. Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić izjavio je da Srpska ove godine bilježi rekordnu turističku sezonu sa oko 72.000 noćenja više u odnosu na prethodnu godinu. Kako on dodaje, u odnosu na period prije epidemije virusa korona, Republika Srpska ima veći udio u broju noćenja u Bosni i Hercegovini za oko 10%. Sada smo na nivou oko 35% noćenja i 34% dolazaka u Republiku Srpsku za ovu godinu. U poređenju sa prethodnom godinom, taj odnos je bio oko 32% u broju dolazaka i 31% u broju noćenja, istakao Šulić, te naveo da će zakonom o izmjenama i dopunama Zakona o turizmu biti uveden centralni informacioni sistem, kojim će se statistički podaci o smještenim kapacitetima Srpske računati preciznije. Siguran sam da su ovi brojevi mnogo veći nego što nam statistika trenutno pokazuje, istakao je on. Dodaje da su potencijali lovnog turizma u Republici Srpskoj ogromni i da u resornom ministarstvu nastoje riješiti probleme koji su nastali donošenjem pravilnika na nivou Bosne i Hercegovine koji negativno utiču na ovaj sektor u Srpskoj. Osnivanje biciklističkog kluba u Kozarskoj Dubici želja je mladog Dubičanina Marka Kondića, 22-godišnjaka koji se već 5 godina intenzivno bavi biciklizmom. Sa 17 godina je učestvovao u prvoj trci i od tada osvaja zapažene rezultate. Već 3 godine član je slovenačke ekipe Kolesarski klub Bled. Vozio je za klubove iz Tuzle, Banja Luke, Prijedora, bio juniorski reprezentativac. A u seniorskoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine ove godine učestvovao na Balkanskom prvenstvu u Grčkoj. Ni 18 godina nije imao kada se sa reprezentacijom takmičio u Kini. U jednoj etapi najduže vozio 220 km, a u Premier ligi Bosne i Hercegovine je uvijek među prva 3 najbolja takmičara. O svojim planovima, željama i dosadašnjim uspjesima koje postiže zbog ljubavi prema biciklizmu, Marko govori u današnjoj emisiji Razgovor s povodom koju emitujemo nakon emisije Novosti. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 39 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 8 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 85%. Odigravanjem prvih utakmica u seniorskoj konkurenciji sutra startuje 35. novogodišnji turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2023 sa nagradnim fondom od 15.000 maraka. Sinoć je obavljeno izvlačenje parova za grupnu fazu turnira u konkurenciji 40 ekipa u kategorijama seniora, veterana i kadeta. U seniorskoj konkurenciji prijavljene su 24 ekipe svrstane u 8 grupa, dok je kod veterana 8 ekipa svrstano u 2 grupe, kao i u konkurenciji kadeta gdje će se takmičiti 8 ekipa. Prve utakmice veterani i kadeti igraju od srijede 13. decembra, a u mlađim kategorijama, pionirima, predpionirima i petlićima bit će igrane od 17. decembra. Tradicionalni 35. novogodišnji turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2023 završava 4. januara. Održava se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i specijalne bolnice Mjačanice. Organizator turnira opština Kozarska Dubica, suorganizator opštinski fudbalski savez Kozarska Dubica. Medijski pokrovitelj turnira je Centar za informisanje i kulturu. Sutra prvog dana turnira susrete igraju seniori, parovi grupe A. U 18:30 sastaju se Agroflora DOO, Kafe bar MQ Kozarska Dubica i Kafe bar Dalas Knežica. Od 19:00 igraće Kafe bar Dalas Knežica i Ujpešt Doža Kozarska Dubica, a od 19:30 Agroflora DOO, Kafe bar MQ Kozarska Dubica i Ujpešt Doža Kozarska Dubica.
Cijena ulaznice je 2 marke. I bile su to novosti, poštovani gledalci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program.